Dobroveče, pratite vesti Radio Televizije Stara Pazova. Danas je u klubu poslanika u Beogradu predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović potpisao ugovor o sprovođenju projekta u okviru programa Exchange 5 podrške Evropske unije lokalnim samoupravama u oblasti upravljanja imovinom. Od 145 lokalnih samouprava, opština Stara Pazova je jedna od 18 koja uspješno sprovodi ovakav projekat koji podrazumeva unapređenje softvera koji evidentira svu javnu imovinu i uvezuje je sa bazom podataka Republičke direkcije za imovinu. Projekat finansira Evropska unija, a sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Događaju su prisustvovali resorni ministri i njegova ekscelencija Sem Fabrici, ambasador i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, koji je govorio o važnosti efikasnog funkcionisanja lokalne administracije. Za 15 godina postojanja programa Exchange 5 realizovano je 166 lokalnih projekata ukupne vrednosti 33 miliona evra. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić učestvuje od danas na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu, gde ga očekuju značajni bilateralni susreti između ostalog sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel i evropskim komesarom za proširenje Johannesom Hahnom. Predsjednik Srbije će učestvovati i na sesiji medijske slobode u uslovima krize. Pred odlazak Vučić je i sam najavio da već ima u planu više bilateralnih susreta sa političkim i ekonomskim liderima Evrope i sveta, ali taj spisak nije zaključen. Vučić očekuje da u Davosu može mnogo toga dobro da se uradi za Srbiju i da se zemlja predstavi u dobrom svetlu. Za razliku od 2017. godine, kada je suša desetkovala prinose soje i kukuruza na teritoriji Staropazovačke opštine, prošle godine ostvareni su rekordni prinosi kada se govori o ovim kulturama. Ocena je Odeljenja za poljoprivredu u ovoj opštini. Prošlu godinu obeležilo je i nezadovoljstvo poljoprivrednih proizvođača šećerne repe sa odnosom prerađivača i postupcima vraćanja transportnih kamiona s repom sa primesama trulog korena, što je povećalo troškove proizvodnje. Zbog sušnog perioda tokom septembra, oktobra i drugog dela novembra 2018. godine otežana je bila osnovna obrada, priprema zemljišta i setva ozimih useva kao što su uljana repica, ozimi ječam i pšenica, a dobrim delom došlo je i do neujednačenog i provokativnog nicanja. Jesenje radove u poljoprivredi obeležila je dobra snabdevenost repromaterijalom, rezervnim delovima i dizel gorivom u toku samih radova. Izložbom radova Nikolaja Javkina iz Stare Pazove u galeriji Mira Brtka sinoć je počela izložbena sezona u ovoj godini. Javkin je bio jedan od osnivača i prvih članova likovne radionice Lira, ali je zatim usledila velika pauza u njegovom likovnom stvaralaštvu, a posljednjih godina ponovo je počeo da slika. Autor je dobitnik nagrade na pokrajinskoj smotri likovnog stvaralaštva i nosilac plakete Svetlost za doprinos kulturi. Ovog puta izloženi su radovi nastali prošle godine koji obiluju bogatim koloritom, a teme su iz svakodnevnog života. Izložbu je otvorila Zorica Opavski, predsjednica Udruženja likovnih umetnika Stare Pazove u prisustvu brojnih poštovalaca likovne umetnosti. Republički hidrometeorološki zavod objavio je hitno upozorenje na snežne padavine i ledenu kišu u većem delu Srbije. U upozorenju se navodi da će danas i tokom noći na području severne, zapadne i istočne Srbije, kao i na području Beograda, doći do formiranja manjeg snežnog pokrivača oko 5 cm, a na severu Vojvodine i oko 10 cm. U drugoj polovini noći i sutra ujutru ponegde moguća kiša koja će se lediti na tlu stoji u upozorenju. Uz savjet svim učesnicima u saobraćaju da vožnju prilagode vremenskim uslovima, završavamo današnje vesti. Hvala na pažnji.